Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je prvostupanjsku presudu Fadilu Novaliću, bivšem premijeru Federacije BiH, koji je osuđen na 4 godine zatvora zbog zloporabe položaja u aferi respiratori. Uz Novalića, koji je trenutačno zastupnik stranke Demokratske akcije u federalnom parlamentu, u istom je predmetu osuđen i bivši direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak na 6 godina zatvora, a proglašen je krivim i za krivotvorenje službene isprave. Na 5 godina zatvora osuđen je osnivač tvrtke Srebrena malina, Fikret Hođić, a oni tvrtka moraju vratiti oko 350 tisuća eura koji su pribavljeni počinjenjem kaznenog djela. Novalić je nakon presude ponovio da je riječ o montiranom procesu. Strani režiseri i domaći izvođači grubim su kršenjem prava i gaženjem pravde doveli ovaj proces do kraja. Rekao sam da ću strukturu koja je ovaj projekt osmislila razotkriti. Narednih dana ću iznijeti sve informacije kojima raspolažem u vezi s ovim montiranim procesom, poručuje Novalić na Facebooku. Detalje javlja Emir Skenderagić. Iz suda Bosne i Hercegovine su nam pojasnili kako je konačnom presudom u ovom predmetu u potpunosti potvrđena prvostepena, izrečena u aprilu prošle godine. Novalić, Solak i Hođić osuđeni su zbog zloupotreba tokom nabavke 100 kineskih respiratora plaćenih blizu 5 miliona eura u aprilu 2020. Respiratori su uvezeni preko Hođićeve firme Srebrena malina, koja je registrovana za preradu voća i povrća. Aferu je otkrila novinarka portala Fokus, nakon čega je tužilaštvo počelo istragu. U međuvremenu su iz većine kliničkih centara i bolnica u Federaciji BiH, kojima su uručeni respiratori, potvrdili da ih uopće nisu koristili zbog upitnog kvaliteta i sigurnosti. Izuzetak je klinički centar u Sarajevu, na čijem čelu je tada bila Novalićeva stranačka kolegica Sabija Izetbegović, koja je i svjedočila tokom suđenja. U istom predmetu je bivša federalna ministrica financija Jelka Miličević oslobođena optužbi za nesavjestan rad u službi. Novalić je i nakon prvostepene presude tvrdio da se radi o političkom obračunu protiv njega, a ne o pravičnom procesu.